Prvo potpisivanje zapisnika o objavi potencijalnog kupca, a onda i čestitke predstavnicima ortačke grupe koja je ispunila uvjete utvrđene javnim oglasom za prodaju imovine Krivaje u stečaju. Čestitam ja njima na odlučnosti, na hrabrosti. Pozivam povjeritelje da učestvuju sa mnom zajedno u pregovorima aktivno da dođemo do kvalitetnog ugovora. Ortačka grupa je uplatom depozita u iznosu od 10% od početne cijene za prodaju imovine završila dio posla do konačnog cilja, kupovine imovine čija je početna cijena 8.700.000 maraka. Podsjećamo, riječ je o fabrikama za proizvodnju namještaja, furnira i parketa te o hotelu Kristal. Mi smo mišljeni da mi možemo ovu Krivaju staviti na prave noge i da možemo pokrenuti proizvodnju u dogovoru sa vladom, sa sindikatom, sa svim radnicima koji rade ovdje. Mislim da ćemo mi ostvariti naš cilj koji smo sebi postavili. Teži dio posla do ostvarenja ovog cilja tek slijedi, uključujući i pregovaranje o elementima kupoprodajnog ugovora. Jasno im je rečeno koja je to minimalna cijena ispod koje se neće ići. Jasno je rečeno minimalan broj radnika ispod kojih se neće ići u potpisivanje ugovora i šta su to prava i obaveze. Sindikat Krivaje pozdravlja prvi pomak u rješavanju problema sa kojima se oko 1100 radnika suočava godinama u ovom preduzeću, ali su i kategorični da zbog ranijih loših iskustava sada imaju minimum ispod kojeg neće pristati na prodaju imovine. Prioritet, svi prioriteta će biti ugovor na neodređeno vrijeme svi zaposleni u Krivaji. Dok je stečajni upravitelj objavljivao rezultate oglasa o prodaji Krivajine imovine, pred kapijom je ponovo bila grupa bivših radnika koja sa rješenjem za penziju mjesecima traže da budu uvedeni u pravo. Od decembra prošle godine do kraja jula ove godine 40 radnika je dobilo takva rješenja, međutim uprava im po osnovu neuplaćenog penzionog osiguranja duguje u prosjeku po 20.000 maraka. Nama je jedino preostalo ili da prosimo ili da se ovdje izvršimo samoubistvo i mi i naše porodice. Do kraja godine će u istoj situaciji biti još najmanje 30 radnika Krivaje. Od otvaranja stečaja u novembru 2011. do marta ove godine samo po osnovu neuplaćivanih doprinosa u Krivaji je nastala obaveza od oko 9 miliona maraka.